Umirovljenici su ponovno aktualizirali temu ugradnje dizala u višekatne stambene zgrade. O tome je pričao predsjednik Hrvatske stranke umirovljenika Dubrovačko-neretvanske županije Cvijeto Cvjetković. Ta je priča počela u 2016. godini, točnije 17.10. kad je Europska unija najavila da će sufinancirati ugradnju liftova u sklopu energetske obnove objekata sa čak 85%, a 15% bi bilo na teret ili lokalne samouprave ili nosioca stanarskog prava, odnosno vlasnika stanova. Mi, zahvaljujući nesposobnosti, inertnosti i neradu Ministarstva regionalnog razvoja i europskih fondova u trenutku kad je na čelu tog ministarstva bila gospođa Gabriela Žalac, kad je sve to skupa, sve te aktivnosti su propale. Tako da je de facto 18. travnja 2019. ona izjavila da Europska unija ne prihvaća te programe, a u stvari ona nije izvršila obveze koje su bile zadate. No dugo nije bilo pomaka po pitanju ugradnje dizala u višekatnice, pa je onda 2023. u saborsku proceduru poslan zakon o subvencioniranju ugradnje dizala. Čak smo, proučavajući taj budući zakon, čak smo poslali neke primjedbe, mislim, kao stranka, kao umirovljenici. I tu u tom prijedlogu, što je najbitnije, bilo bi da država Hrvatska iz određenog fonda da sufinancira 40% ugradnje, 30 do 40% bi palo na teret lokalne samouprave, a ostatak bi morali rješavati vlasnici tih objekata. Tu se prvenstveno radi o objektima koji su privatno u vlasništvu preko 50%. A s obzirom na to da u Hrvatskoj postoji više od 16.000 takvih objekata, od cijele se inicijative ne smije odustati, ističe Cvjetković. 550 takvih objekata, s time što je glavnina, 354 su u gradu Dubrovniku. Uglavnom su u Dubrovniku stanovi od 4, odnosno stambeni objekti od 4 do 6 katova. Znači 354. E sad ovako, cijena jednog prosječne visine građevine, cijena ugradnje lifta je oko 60.000 eura. Znači, kad bi uzeli onaj brojku, ono od 16.840 koliko ih je potrebno napraviti u državi Hrvatskoj, to bi bilo oko milijardu i nešto, otprilike milijardu i malo preko eura cijena. To je jako velika brojka. Tempo kakav je predviđen bi značio negdje 60 godina da bi trebalo biti potrebno da se izgrade svi ti liftovi. Cvjetković je mišljenja kako se u zgradama koje ne zadovoljavaju ugradnju unutarnjih ili vanjskih dizala mogu ugraditi primjerice stubišne stolice. Ti već imaju predviđene otvore gdje se ugrađuje lift, neki nemaju, treba probijati konstrukciju, to iziskuje posebne dozvole, posebne projekte, posebne ove nadzore, a ima objekata koje je nemoguće iznutra to izvesti, nego je trebalo ići na fasadnu alternativu, ali 20% objekata nema nikakvih mogućnosti, međutim mi onda imamo bar neka pomagala kao lift karove. Osim starim osobama, liftovi u stambenim zgradama pomogli bi i invalidima te osobama s malom djecom. Stoga HSU pokušava napraviti dodatni pritisak na vladu, te ih osvijestiti da se krene s rješavanjem ovog gorućeg problema.